Krajem prošle godine u Sarajevskom kantonu zaživjela je praksa izdavanja tromjesečnih recepata za lijekove. Dinamikom nisu zadovoljni u nadležnom ministarstvu. Ministar Zlatko Vuković je na posljednjem skupštinskom zasjedanju za početak naredne sedmice najavio još jedan sastanak sa predstavnicima Domova zdravlja i Zavoda zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo. Ovakva praksa i izdavanje ljekarskih recepata trebalo je da smanji gužve, ali i rastereti pacijente koji po neke recepte moraju dolaziti čak i sedmično. Moram reći da u jednom broju kantona u kojima sam bio jako dobro to funkcioniše. Nažalost, mislim da u Sarajevu potpuno opravdano je postavljeno pitanje, nismo zadovoljni kako funkcioniše produženi recept. Radi toga u tekućem mjesecu već dva puta smo se sastali, znači predstavnici Doma zdravlja, fonda i ministarstva, gdje smo iz ministarstva rekli da nismo zadovoljni sa tromjesečnim receptom.